U našem gradu danas sunčano vreme. Jutro je osvanulo uz temperaturu od 2, tokom dana do 17 stepeni. Slab istočni vetar duva brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1020 milibara. Sutra u Novom Sadu sunčano i toplo. Jutarnja temperatura biće 4, tokom dana do 21 stepena. Vetar će biti slab istočni brzine do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1023 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo poručuju ratarima da su vremenski uslovi krajem ovog meseca povoljni za razvoj svih ozimih useva, naročito pšenice koja je kasno posejana, ali i one čija je setva obavljena u optimalnim rokovima. Sigurno da su proizvođači do sada već završili prihranjivanje, barem prvo prihranjivanje pšenice, a nadam se da će ovih dana završiti i drugo prihranjivanje. Nekim lokalitetima je palo manje padavina, mada vlaga u ovom trenutku još uvijek nije u kritičnom stanju, odnosno ima je dovoljno zbog onih jesenjih padavina koje su bile dosta obilne i značajno pomerle rokove setve. Preporučujem proizvođačima da drugo prihranjivanje što pre završe. U narednih 5 dana očekuje nas pretežno sunčano i suvo vreme sa temperaturama iznad proseka za kraj marta i početak aprila u Novom Sadu. Nešto više oblačnosti biće u četvrtak. Jutarnje temperature u narednih 5 dana kretaće se u intervalu od 4 do 8, dok će dnevne biti prilično ujednačene, od 20 u četvrtak do 22 stepena koliko će biti zabeleženo u subotu. Biometeorološke prilike su relativno povoljne za većinu hroničnih bolesnika, uz umerene aktivnosti tokom dana i slojevito odevanje. Izvesna opreznost savjetuje se srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima. Moguće su meteoropatske reakcije u blažoj formi u vidu glavobolje i zamaranja.